Oca i Sina i Svetoga Duha. Oci, braćo, sestre, deco draga, Hristos vaskrse. Evo nas ponovo na našem sabranju, na velikoj radosti, radosti neba i zemlje, radosti živih i mrtvih, jer u Gospodu su svi živi, svi su nadahnuti životom, jer On je upravo taj izvor života koji nikad ne prestaje, onaj izvor žive vode koji jedini je u stanju da utoli žeđ čednoj duši ljudskoj. Evo nas u posljednji dan praznika, posljednji dan cvetnoga trioda i od sutra već krećemo u postnu borbu, a danas je dan da zaokružimo našu radost, zaokružimo smisao Gospodnjeg domostroja spasenja. Od perioda velikog posta kada smo kroz pokajanje pripremali se da proslavimo sveto Hristovo vaskrsenje, a onda i taj period 40-dnevni, da se stalno pominjemo toga da je Hristos vaskrsao, da je pobedio život, da je pobedila istina, pravda i dobrota, da je milost odnela pobedu nad sudom. I onda i svetlo Hristovo vaznesenje, gde smo se opomenuli toga da je On otišao od nas na nebo, ali da je nikad nije ni prestajao, niti će prestajati da bude sa nama, obećavajući da nam ispošlje Duha svoga svetoga. A na praznik Pedesetnice je to obećanje ispunio i Sveti Duh je sišao na apostole kroz njih, na crkvu Hristovu koja je od sada, pa do sada i do kraja vremena nastavila da postoji i da odoleva svim naletima, onim očajničkim naletima zla koje pokušava da što više prostora sebi zauzme. A evo današnji dan upravo slavimo taj smisao Gospodnjeg domostroja. Slavimo praznik svih svetih, a sveti jesu upravo oni koji su se sjedinili sa Duhom Svetim, koji su živjeli Duhom Svetim, oni koji su rođeni od Duha Svetoga. To su plodovi Pedesetnice, sveti su deca Pedesetnice. I svi smo mi upravo rođeni od Duha Svetoga u svetome krštenju. Tu smo ušli u nebesku zajednicu s Gospodom, već ovde na zemlji, rođeni od Duha, i mi smo takođe postali deca Pedesetnice, postali jedno sa svima svetima koji su od pamtiveka Bogu ugodili. Doduše, nije dovoljno samo roditi se od Duha Svetoga. Treba i nositi to, treba održati Duha u sebi. Treba se prikloniti Gospodu, a ne odreći ga se. Jer u ovom evanđelju koje smo pročitali, čuli smo da ko se odreče Gospoda našega, Isusa Hrista, pred ljudima, odreći će se i Gospod njega pred Ocem svojim nebeskim. Da se ne odričemo ni delima svojim grehovnim, ni rečima svojim praznim i nesmotrenim, ni mislima svojim nečistim, nego da se stalno kroz pokajanje vraćamo i ispovedamo da jesmo slabi, ali da bez Duha života nemamo. I kako je to dobro, kako je to savršeno, kada duhonosni čovek govori duhonosnu reč i ona zapali oganj u nama. Jer nije isto kao kada
grešni čovek koji živi u svojim gresima i misli da je popio svu pamet ovoga sveta, kada on kaže, Gospodi pomiluj u nekoj svojoj muci i nevolji, ali ne želeći da se menja i da svoj život ustroji po Bogu, to biva hladno i na to niko i ne obrati pažnju. A kada sveti čovek kaže, Gospodi pomiluj, ili kada, evo i kako smo čuli, ova naša deca kada su danas pevala, pa na ektenijama, Gospodi pomiluj, pa kako to odjekne u dušama našim, kako izazove i u nama dejstvo Duha Svetoga. Zapali se oganj, oganj Duha, i čovjek počne da živi, probudi se u njemu to večno, besmrtno čulo, to osjećanje da mi nismo samo za ovaj svet rođeni, nego za onaj večni i neprolazni, da možemo i da uz Boga i jedni s drugima u svetoj crkvi, Duhom Svetim, možemo i mi izvojevati tu pobedu, tu odlučujuću pobedu, pobedu za život večni. Zato nas crkva i kroz sve ove praznike ka tome i priziva i upravo nas je svakog od nas, dušu svakoga od nas pripremala upravo za ovaj trenutak da se osvestimo, da se osetimo da smo i mi deca pedesetnice, deca Duha Svetoga, da smo kroz post, veliki post, svoju dušu kroz pokajanje pripremili za one dane stradanja, da sa Hristom zajedno budemo na krstu i zajedno s njim u onom živonosnom grobu kroz koji je naša duša u dan vaskrsenja i sama trebala da vaskrsne, da osjeti blesak svetlosti, da se osveti onaj ad u kome je do tada boravila i da se na vaznesenje mislima uznesemo na nebo, da smo tamo iznad svih jerovima i serafima, gde ljudska priroda nepromenjivo boravi od trenutka kad je Hristos vazneo se na nebo i seo s desne strane Oca sa telom ljudskim, sa telom onim s kojim se iznojio i umarao i jeo i pio. I na praznik pedesetnice trebali smo, dakle, da budemo spremni, već onebešeni, da Duha Svetoga i mi primimo, da vidimo svetlost nepristupnu, da proslavimo Boga u Trojici. Ali avaj, iz godine u godinu, svi ti praznici nekako prolaze mimo nas, napojena duša naša duhom ovoga sveta, ostaje u toj istoj tami, i niti izlazimo iz svoga groba, ne onog životnosnog gospodnjeg, već svoga tamnog i mračnog i neosvjetljenog groba, već ostajemo u njemu i na sam dan vaskrsenja, da sa svojim tugama, sa svojim razočarenjima, sa svojim sumnjama, sa svojim strastima i željama za njihovim zadovoljenjem, niti se na vaznesenje uznosimo na nebo, već čvrsto ostajemo ovdje na zemlji za svojim poslovima, za svojim brigama, za nekim svojim planovima koje hoćemo bez Duha Svetoga da ostvarujemo. I onda svakako ni na pedesetnicu nismo mogli osjetiti tu radost silaska Duha Svetoga koji jeste s nama i koji jeste život i koji nam daje smisao života u ovome svetu, jer za Boga tu je Duh Sveti i ima se zašto i živeti i radovati, ima se zašto i stradati, poneti svoj krst i spašavati i sebe i bližnje svoje. Ali opet sve to ne treba da nas vrgne u neko očajanje, u neko razočarenje duhovno, već da probodi u nama pokajanje, jer upravo svi sveti koje danas slavimo, upravo su veličinom svoga pokajanja i postali sveti, jer su time napravili duši svoje mesto za Duha Svetoga.
ne svojom sebičnošću, ne svojim samoljubljem, ne svojim niskim strastima, nego upravo poznanjem svoje palosti i pokajanjem, željom da postanu drugačiji, da postanu bolji i svešću da to ne mogu nikako sami od sebe, ne mogu bez Duha Svetoga. I onda i onom molitvom koju svakodnevno govorimo na početku svih naših molitava, Caru Nebeski, Utešitelju duše istine, i prizivamo ga da dođe i da se useli u nas i da neodstupno ostane s nama, jer bez njega ne možemo se ni moliti kako treba, niti živeti kako treba. Tako da se, da zablagodarimo Gospodu Bogu u Trojici proslavljenome, što je blagoizvoleo da nispošlje Duha Svetoga, Duha čistote, Duha besmrtnosti na ovu grehom natopljenu zemlju i da se ne gnuša nas grešnih, već da neodstupno ostane s nama, da nas teši, da nas hrabri, da nas izvlači iz skala naših grehova i da nas, a samo ako ostanemo uz njega, kako i ovom evanđelju kaže, ko ostavi, ko bilo šta, ma i najmanje žrtvuje radi Gospoda, ne misli se samo da telesno ostavimo ovaj svet i život, i ženu, i decu, i sve već, da misli svoje i ljubav svoju i srce svoje najpre priklonimo Gospodu, ta njegov zahtev da volimo njega više nego oca i majku, da volimo njega više nego decu svoju, jeste jedan prirodan zahtev bivstvovanja u Carstvu Nebesku. Jer ako volimo roditelje svoje više nego Boga, kad se budemo rastali od njih, mi ćemo pasti u tugu, najkrajnju, neće nam više biti do života, nećemo više imati utehe, niti će nam se živeti makar i u Carstvu Nebeskom. Ako decu svoju volimo više nego Boga, ako se, ne daj Bože, ali to se dešava, rastanemo od njih, kakva će nas moći uteha utešiti, ko će nam dati smisao života? A ako Boga više volimo, ako Bogu više verujemo, onda nas neće ništa pokolebati, jer znamo da smo u Duhu zajedno i da nas ne može nikakvo zlo, nikakva smrt, nikakva nesreća razdvojiti, već smo večno zajedno, privremeno telesno možda razdvojeni, ali u večnosti ćemo svakako biti nerazdvojni i u beskrajnoj Božjoj ljubavi, u njegovom nedokučivom promislu. Samo da ostanemo hrabri, čvrsti, da se ne pokolebamo naše vere, da ne razočaramo, da se ne odreknemo Gospoda pred ovim svetom preljubotvornim i grešnim, već da ga hrabro ispovedimo, a on će sa druge strane svoje obećanje neizostavno ispuniti. Evo ga i tu, pred nama u svetom pričešću, spreman da nam se da, da bude jedno s nama, Gospod naš Isus Hristos, svojim telom, svojom krvju. A ni to telo i krv ne bi bilo ovde s nama, ne bi Gospod telesno prebivao s nama, da nije Duh Sveti nisposlan. Jer mi se pred pretvaranje darova molimo Gospodu da nisposlje Duha svoga Svetoga na ove predložene darove i na sve nas. Tako da se pričešćujemo smelo verujući da to jeste upravo Gospod naš Isus Hristos, da pričešćujući se njim i mi postajemo duhonosci i mi postajemo deo besmrtne crkve Hristove u punoći, da krv bogočovečanska teče i našim venama i da više nestaje svaki strah, svaka sumnja, sve ono što čime nas đavo iskušava u ovome kratkom i prolaznom životu. Neka je slava Bogu našem u Trojici proslavljenome, Ocu, Sinu i Duhu Svetome, u vekove vekova. Neka je na zdravlje i spasenje, braću i sestre, da evo se zahvalimo i sestri Mileni i veroučiteljima i
veronauke iz Podgorice što su došli da uzmu učešće u našem sabranju i da ga ulepšaju ovako svojim srdačnim, od duše kojanjem, da malo unesu i promjenu i živost. Tako da, eto, puno im blagodarimo i da se i češće ovako sabiramo svi i gdje god da smo, uvijek smo u svome domu, svaka je crkva, mjesto gdje tu Gospodi Duh Sveti deluje i tako da se uvijek osjećamo i jesmo zajedno, braća i sestre, jedni drugima. I nek je srećan i blagosloveni početak ovog apostolskog posta. Eto, savršilo se sve što ima Gospod što imao da nam da, Duha Svetog smo primili sada polako u borbu, u podvig da dočekamo i dan svetih apostola, onih koji su prvi primili Duha Svetoga i koji su ga i nama kroz crkvu i predali. A večeras ćemo imati opet predavanje, naš iguman, otac Rafailo će držati predavanje na ovde većini vas poznato mesto ispred hrama. Predavanje će početi u 19 časova, pa da se saberemo da taman na ovaj lepi i veliki praznik svih svetih, da čujemo i reč duha, čujemo dar, blagodati dar pedesetnice, da se izlije i u naše duše i da tako utešeni uđemo i u period posta. Tako još jednom nek ste sretni i blagosloveni i da večno budemo zajedno. Amin. Slava ti Bože, slava ti Bože, slava ti Bože.